Ekspres restoran i restoran Etaž, na istoj adresi u Vršcu, Dositejeva 10. Septembra 2015. počeo je s radom i odmah privukao pažnju Vršćana prvi ekspres restoran u gradu. 4 godine kasnije bio je pravi trenutak za proširenje porodične firme, pa je u februaru 2019. u prijatnom ambijentu na spratu otvoren i restoran internacionalne kuhinje Etaž. Kulinarsko umeće, raznovrsnost specijaliteta i kvalitet spremljenih jela odlike su oba restorana. Hrana nije samo potreba, već i uživanje. Čarolija dobrog ukusa u Dositejevoj 10. Ekspres restoran i restoran Etaž. Thank you.
s vršca stiže glas. Thank you.
Od ovog ponedeljka ponovo nam se vraćaju tropske temperature. Jutro se je izmereno 18 stepeni, relativna vlažnost vazduha iznosila je 79%, a pritisak je 1010 milibara i duje južni i jugoistočni vetar koji će u toku dana preći u severac, a u večernim satima ponovo će nam se vrati naša mila i draga Košava. U toku dana maksimalna dnevna čak 31 stepen. U noći između 14. i 15. avgusta vedro sa temperaturom od oko 19 stepeni. Znači, danas bi trebalo da bude od 19 do 30 stepeni, a najhladnije jutro bilo je 2016. godine, tada je u jutrnim satima izmereno samo 9 stepeni, dok je 2000. godine izmereno čak 27 stepeni. Najtoplije je bila 2015. tada je izmereno 37 stepeni. Sutra pretežno sunčano i još toplije nego danas, ujutru oko 19 stepeni, u toku dana oko 32 stepena. U narednim danima uglavnom pretežno sunčano sa temperaturom u intervalu od 33 do 35 stepeni.